Dobro veče, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Predstavnici Pirota, opštine okruga i načelstva Pirotskog upravnog okruga nedavno su potpisali memorandum o saradnji sa Savetom Evrope. Kakve mogućnosti otvara ova saradnja, saznaćete u večerašnjoj hronici. Saznaćete i koliko domaćinstava je do sada uz podršku grada i Republike unapredilo energetsku efikasnost svojih domova i koje mere se sada realizuju. Gošća hronike je akademska umetnica Milica Živadinović. Nju su svojom lepotom i jedinstvenošću privukle šare pirotskog ćilima. Njima se služi u svom umetničkom izražavanju. Imala je izložbu i u Pirotu, a nastavila je da istražuje i napisala jednu interesantnu knjigu. Denis Ranđelović sa njom razgovara o njenoj novoj knjizi pod nazivom Ornamenti Srbije, pirotski ćilim. Ovim i drugim temom u narednih 30 minuta, vesti dana na početku. Nove šanse za učešće u prekograničnim projektima za Evroregion Nišava, potpisivanje memoranduma o saradnji sa Savetom Evrope. Knjiga Ornamenti Srbije, pirotski ćilim, rezultat istraživanja umetnice Milice Živadinović. Fudbalski klubovi u okrugu dobili lopte na poklon. Novo osiguranje. Kasko sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Pirotu i ostalim opštinama okruga otvaraju se nove mogućnosti za realizaciju prekograničnih projekata, a samim tim i za pristup novim evropskim fondovima potpisivanje memoranduma o saradnji sa Savetom Evrope. Dokument je nedavno potpisan na svečanosti u Sofiji. Predstavnici grada Pirota, načelstva Pirotskog okruga, opština Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka u Sofiji su na svečanosti organizaciji Saveta Evrope potpisali memorandum o saradnji sa ovom međunarodnom organizacijom evropskih zemalja, koji Pirotskom okrugu i samom Evroregionu Nišava daje mogućnost realizacije novih projekata i pristupa novim evropskim finansijskim fondovima. Pored Pirotskog okruga, memorandum je potpisalo i 7 opština iz susedne Bugarske o mogućnostima učestvovanja na javnim pozivima, čime je otvoreno novo polje saradnje, kaže za televiziju Pirot Dragana Tončić, načelnica Pirotskog okruga. Dodaje da će do kraja godine biti održana još jedna liderska akademija koja će dati nove smernice. Gde će nam se prezentovati, šta će ono biti već od nove godine u pozivima kod Saveta Evrope, gde će naše lokalne samouprave sa partnerima sa strane Bugarske moći da apliciraju za određena sredstva. Evroregion Nišava formiran je 2005. godine kao zajednica 4 opštine Pirotskog okruga i 5 opština iz Sofijske oblasti i susedne Bugarske. Kroz angažman i realizaciju projekata opravdao je svoje postojanje tokom proteklih 17 godina. Mi smo uspeli da u ovih 17 godina izgradimo jednu sjajnu mrežu saradnika, što sa nivoa lokalnih samouprava iz Srbije i Bugarske, ali isto tako i sa organizacijama civilnog društva, institucijama Evropske unije, kao što ste rekli, članovi smo asocijacije evropskih pograničnih regiona, gde smo imali i predstavnike u Skupštini, člana izvršnog komiteta. Prepoznati smo ne samo u regionu Zapadnog Balkana, već i na evropskom nivou kao jedan od lidera prekogranične saradnje. Znači, postojanje i angažovanje Evroregiona Nišava je višestruko, kaže Tošić. Lokalne samouprave su kroz različite fondove Evropske unije milionske iznose i sa srpske i sa bugarske strane dobili za realizaciju različitih projekata. Sam Evroregion je učestvovao u nekoliko važnih projekata iz oblasti turizma, iz oblasti sporta i onaj divni projekat iz 2015. koji je nagrađen u Evropi kao jedan od najboljih projekata male vrednosti, Igrajmo fudbal zajedno. Radili smo na strateškim dokumentima, na međusobnoj saradnji. Evroregion Nišava je još 2018. godine pokrenuo inicijativu za formiranje institucionalne, funkcionalne, održive, pravno-regulativne prekogranične saradnje koja će biti prepoznata u evropskim institucijama, poznat kao EGTC, koji je vidljiv upravo kroz ovaj novi model. Sve što je pozitivno i što može da donese benefit našim lokalnim samoupravama, naravno, iskoristit će se na najbolji mogući način. Lokalne samouprave su, kao što sam i rekla, spremne da učestvuju, imaju već iskustva dovoljno u pisanju projekata. Na taj način, pre svega lokalne samouprave, ali i ostali akteri zainteresovani kroz tu novu prekograničnu strukturu mogu da koriste sve fondove Evropske unije, jer će se ta nova struktura registrovati u Briselu i imaće pravni status.
Tončićeva kaže da nema naznaka da će ovi novi fondovi koji se otvaraju u Pirotu i opštinama okruga biti manje vrednosti od dosadašnjih zbog aktuelne svetske, političke i ekonomske krize. Na teritoriji Pirota juče su se dogodile dve saobraćajne nezgode sa manjom materijalnom štetom, navode iz Policijske uprave Pirot. Apeluju na građane da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu i da budu oprezni u saobraćaju zbog mokrih kolovoza. Svi putevi na teritoriji Policijske uprave Pirot su prohodni, vidljivost je dobra i saobraćaj se odvija nesmetano, navodi se u saopštenju. Finansijsku pomoć za instaliranje solarnih panela za proizvodnju struje građani mogu da potraže na konkursu gradske uprave. Do sada su imali mogućnost da koriste subvencije za instaliranje solarnih kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode. Najveće interesovanje bilo je za sufinansiranje zamene stolarije i kupovinu novih kotlova za grejanje. Sada se realizuju mere za pomoć domaćinstvima odobrene po ovogodišnjem konkursu. Najveće interesovanje građana i ove godine bilo je za mere sufinansiranja zamene stolarije i kotlova. Od 193 ugovora koje smo potpisali sa našim građanima, negde oko 40-45 ugovora je u potpunosti realizovano, znači mere su sprovedene, privredni subjekti su podneli zahtevi, mi smo novac njima isplatili, očekujemo do nove godine da još značajan broj njih bude realizovan. Do sada smo imali i prošle godine i ove godine u prvom delu konkursa sufinansiranje solarnih kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode. Iskustva govore da je i ta mera prihvaćena od naših građana, tako da smo prošle godine imali šest građana gde su sufinansirane te mere. Ove godine su četiri, tako da i taj segment je značajan, naši građani koriste. Ove mere deo su programa koji grad realizuje u saradnji sa Ministarstvom energetike. Za nabavku kotlova građani su mogli da se prijave i kroz poziv koji lokalna samouprava realizuje u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Taj konkurs je pri kraju, imali smo 19 prijava, svih 19 su prihvaćene. Od tih 19 samo nekih 4 ili 5 prijava su u fazi da treba se čekaju neka dokumentacija od isporučioca opreme da bi se njima uplatio novac, tako da i to očekujemo narednih nedelju dana, desetak dana da i taj konkurs bude okončen. U sklopu programa grada i Ministarstva energetike u toku je javni poziv za domaćinstva za sufinansiranje instaliranja solarnih elektrana za proizvodnju struje za sopstvene potrebe po sistemu kupac-proizvođač. U toku je prijavljivanje mladih za pomoć od 5.000 dinara. To je treća pomoć države ovoj kategoriji stanovništva od početka godine. Mogu da se prijave mladi starosti od 16 do 30 godina. Prijavljivanje je na sajtu Uprave za trezor. Do sada se za ovu pomoć prijavilo više od 500.000 mladih. Svi mladi od 16 do 30 godina, a presečni datum je 20. novembar kada je zakon donesen, dakle svi oni koji 20. novembra pa nadalje imaju 16 godina ili nemaju navršenih 30 godina imaju pravo da se prijave za ovu jednokratnu pomoć, veoma jednostavno kao i pre, dakle sajt Uprave za trezor Republike Srbije. Do 15. očekujem da će svi da se prijave, dakle oni koji su se prijavili, da naglasim, i u februaru i u junu moraju ponovo da se prijave, a mi ćemo već 16. decembra, dakle i narednih par dana nakon toga, isplatiti 5.000 dinara svima koji se budu prijavili. Na šta god taj novac da se potroši, mi ćemo kroz povraćaj PDV-a imati dodatni priliv u budžet, tako da sa ekonomskog aspekta držimo taj nivo ekonomske aktivnosti u našoj zemlji, a pak u isto vreme pomažemo onima kojima je naša pomoć najpotrebnija. Jedino ko će dobiti direktno novac bez prijavljivanja, dakle to su oni koji su na izvršenju kazne i oni koji primaju socijalnu novčanu pomoć. Dakle, mi ćemo njima to uplatiti direktno ukoliko imaju između 16 i 30 godina. U nastavku o zdravstvu i humanom gestu lekara iz Niša. Lekarski tim Klinike za kardiohirurgiju u Nišu spreman je da operacije obavlja i vikendom i to bez naknade kako bi se smanjile liste čekanja. Na operaciju trenutno čeka 130 ljudi. Ovu inicijativu uputili su upravi Univerzitetskog kliničkog centra, Resornom ministarstvu i Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Detalji u prilogu televizije Zona Plus. Lekari Klinike za kardiohirurgiju u Nišu odlučili su da operacije rade i vikendom bez naknade. Time bi se, smatraju, smanjile liste čekanja. Iz prostog razloga što se na listi čekanja za kardiohirurške intervencije nalazi 130 pacijenata,
oko 80 za kardiovaskularni bypass i oko 50 za zamenu mitralnog ili aortnog zalistka. Koliko god da mi radimo i ostajemo, vrlo često i u popodnevnim satima i se rade operacije, ta lista čekanja se nikako ne spušta ispod tih 130 pacijenata i naša ideja je zapravo bila, pre svega iz nekih humanih razloga, da probamo da rešimo tu listu i da omogućimo pacijentima da se što brže izleče i da što pre dođu do operacije koja im je neophodna. Potrebno je barem 4-5 meseci da se lista čekanja svede na listu zakazivanja. Što znači da pacijent kad dođe, pripremi se za operaciju, dođe i operiše se. Tako da bilo bi potrebno nekoliko meseci, ali nevezano sada za to koliko bi mislim da od negde mora da se počne i mislim da svi mi moramo da uložimo dodatni napor. Na klinici za kardiohirurgiju u Nišu radi stotinak ljudi, uključujući i nemedicinsko osoblje. Ovde radi tim od 34 lekara. Oni kažu da operacije vikendom ne bi trebalo da budu opterećenje za njih. Lekari kažu da imaju dovoljno ljudi i da bi se podelili u dve ekipe kako bi radili subotom i nedeljom. Kardiohirurške operacije su među najzahtevnijim. Mašina za vantelesni krvotok i cela ta priča oko vantelesnog krvotoka, nezavisno od same kardiohirurške intervencije, je najsloženija procedura koja se ikada igde i radila na čoveku. To su operacije koje traju po nekoliko sati, u najboljem slučaju 4, 5, 6 sati, ogroman tim ljudi je uključen, ogromna preoperativna priprema, intraoperativno praćenje, postoperativna intenzivna nega, intenzivno praćenje, transfuziološko sagledavanje. Zahteve su podneli Upravi Univerzitetskog kliničkog centra, Resornom ministarstvu i Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Kada prođe sva procedura, operacije bi vikendom mogle da se sprovode već početkom naredne godine. Pirotski ćilim najpoznatiji je brend grada, jedan je od najozbiljnijih kandidata Srbije za listu UNESCO. Tokom leta održan je i prvi festival ćilima u Pirotu. Ćilim izaziva veliko interesovanje stručnjaka, ali i umetnika. Šare pirotskog ćilima istraživala je i akademska umetnica Milica Živadinović, sve to pretočila je u knjigu, a Milica je naša gošća u narednim minutima putem Vibera. Milice, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama što ste me pozvali. Šta je sve obuhvaćeno ovom knjigom o pirotskom ćilimu? Knjiga je moje istraživanje o pirotskom ćilimu zato što je ornamentika pirotskog ćilima zapravo uplovila u moje stvaralaštvo i ja sam nekako imala potrebu da to istražim. Knjiga je upravo nekako vezana za moj rad, ali je na kraju ispalo da je knjiga zapravo istraživanja o samom ćilimu, o poreklu ćilima, kako ono nastaje, koje su tehnike, vertikalni razvoj, koje su specifičnosti pirotskog ćilima. Zatim sam istraživala značenje i same oblike geometrijske forme šara na ćilimu, a onda sam na kraju imala potrebu da istražim kako se danas upotrebljava ćilima, kako se nekada tradicionalno koristio ćilim kroz vekove i kroz institucije, znači kroz muzeje koje se nalaze u Pirotu, koje se nalaze u Beogradu i kako se ta naša baština danas čuva. Detaljno istraživanje, ali šta je ono što vas je posebno iznenadilo tokom rada na ovoj knjizi? Bilo da ste to pronašli u literaturi ili ste čuli od takozvanih živih izvora, odnosno od brojnih stručnjaka sa kojima ste razgovarali? Pa znate kako, prvo bih da se zahvalim Piroćancima, jer su mi mnogi stvarno izašli u susret tokom ovog mog istraživanja, posebno Muzej Ponišavlja, arhiv, istorijski arhiv u Pirotu, zatim obišla sam manastir Sukovo, tamo su otac Serafim je dao mogućnost da fotografišem ćilime koji se nalaze u samoj crkvi, zatim razgovori sa manastirom Hilandar i otcem Simeonom koji su takođe izašli u susret i poslali fotografije iz same crkve Hilandara, ali i iz kelije monaha, što meni bilo jako značajno.
posebno etnografski muzej, zatim muzej primenjene u Beogradu, primenjene umetnosti u Beogradu, istorijski muzej, konak Kneza Miloša, konak Knjeginje Ljubice, zatim je tu Mokranjčeva kuća koja je meni bila jako važna jer se bavim i duhovnom muzikom i da je tu duhovnu muziku zapravo Mokranja stvarao na Pirotskom ćilimu. Bilo je tu puno istraživanja, takođe i Kranjski ćilim je nekako bio važna stavka jer je to bila najveća narudžbina ikada Pirotskog ćilima i to je bilo za venčanje kraljice Marije i kralja Aleksandra Karađorđevića. Tako da je tu bilo i razgovora sa muzejom na Oplencu, sa porodicom Karađorđević, sa Sabornom crkvom u Beogradu gde se danas taj ćilim čuva i koji se povremeno iznosi u jako važnim prilikama. Pomenuli ste narudžbine, ali i Hilandar i eto prilike da još jednom kažemo da su ovi dana tka pirotski ćilim i za Hilandar. Inače, profesorka Zorica Tomić u recenziji vaše knjige navodi da je ona nastojanje da se likovnoj i simboličkoj formi pirotskog ćilima udahne novi život. Pa na koji način vi posmatrate pirotski ćilim i kroz svoj rad, ali i kroz ovu knjigu? Mislim da najvažnije da se u stvari negde šira publika zainteresuje za ćilim. I ono što je meni bilo bitno je da približim jednom običnom čoveku koji se nikada nije zanimao za pirotski ćilim, da mu dočaram tu čaroliju pirotskog ćilima, da poželi svako da ga danas ima u svom domu. To je nekako ono što je meni bilo bitno i nekako vidim da mnogi ljudi reaguju na ovu knjigu pozitivno. Videli smo i tokom leta na izložbi u Pirotu da kroz svoje radove koristite motive ćilima. Elaboratom je inače zaštićeno 95 šara i više od 120 detalja ovog brenda. Šta biste vi izdvojili? Koju šaru ili detalj? Šta vam je bilo posebno interesantno? Znate kako, pirotski ćilim i sama ornamentika pirotskog ćilima je slikovno pismo. Postoji knjiga Radmile Vlatković koja se ovom prilikom zahvaljujem i na izložbi koju sam organizovala zajedno sa njom u galeriji Čedomir Krstić, kao i svim zaposlenima u galeriji. Znači, ćilim je slikovno pismo i on je zapravo večita inspiracija umetnicima na svim nivoima. Ja sam šare pirotskog ćilima promenila u mom ručno slikanom unikatnom nakitu, ali i na slikama, tako da postoje i tendencije u modi, znači svuda je u uređenju kuće, svuda je prisutna ta ornamentika koja je zapravo neki deo našeg genetskog koda i šire slike o čovečanstvu i nastanku čovečanstva, jer su se takvi simboli nalazili i u pećinama i na preistorijskoj keramici, znači to je nešto što je deo nas i trebalo bi da to istražimo i da sačuvamo za dalja pokoljenja. A mene najviše negde zaintrigirala šara koja je u obliku čurlinjaka, a zatim je to šara koja se posle razvija u takozvanu sofru i to je nešto što je zaista naš arhetip i koji ćemo naći na svim meridijanima sveta. To je nešto što je svojstveno čoveku i ta geometrija, ta simetrija i samo značenje svuda na svetu slično i različito i to jeste neki talisman čoveka. Da, i ne nazivaju bez razloga pirotski ćilim najsavršenijim vidom srpskog tradicionalnog tekstilnog stvaralaštva. To u svojoj recenziji o vašoj knjizi piše Marina Cvetković. Maločas ste pomenuli reakcije. Knjiga je objavljena pre nekih mesec i po dana i kakve ste sve reakcije čuli do sada? Šta su vam rekli čitaoci? Da li ste se sa njima susretali? Znate kako, interesantne su se stvari dešavale. Jedna osoba mi je zahvalila i čestitala zato što je nikad pirotski ćilim nije zanimao i pitala se zašto ja to istražujem i šta je to mene obuzelo. A kad je pogledala knjigu, onda mi je rekla: pa ja bih ovo dalje da čitam i da gledam i stvarno ti čestitam na toj mogućnosti da mi kroz sliku i jedan jednostavan jezik približiš ovu tematiku. Imala sam recimo neke poruke koje su me dodirnule zato što jedna osoba je rekla: ako vam niko nije rekao da je plakao uz vašu knjigu, ja sam plakala jer me vratilo u detinjstvo. Bilo je raznoraznih komentara, ali mislim da je ono što je interesantno, što je knjiga
jako bogato ilustrovana i da privlači pažnju najobičnijih, mislim, kako bih rekla, ne mogu kažem najobičnijih čoveka, ali čoveka koji nije stručno vezan za ovu tematiku. I pred sam kraj ovog razgovora pitanje, hoće li biti promocija ove knjige u Pirotu? Izdavač knjige je Laguna, koji se ovom prilikom zahvaljujem. Naravno da će imati promociju u Pirotu, samo što još ne mogu da vam kažem tačan datum, ali svakako će biti tokom sledeće godine, sigurno. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i eto neka promocija knjige Ornamenti Srbije Pirotski ćilim bude povod da se vidimo uživo u Pirotu za neko vreme i pričamo ponovo o ovoj temi. Hvala još jednom. Sa velikim zadovoljstvom, hvala vama. Da, poslednje izdanje Istorijskog arhiva Pirot biće večeras promovisana. Biće predstavljena monografija predsednici gradske opštine Pirot od 1918. do 1941. autora Davora Lazarevića i zbornik dokumenata zapisnici sa sednica suda opštine Pirotske 1930. i 1931. koji su za štampu priredili viši arhivista Predrag Mavidanović i saradnice Tijena Todorović i Milena Milenković. Moderator promocije je Sanja Živković. Promocija je u svečanoj sali gimnazije i počinje u 19 sati. Sledi teme iz oblasti sporta. Fudbal je najpopularniji sport. Fudbalski klubovi u Pirotu trude se da privuku mališane, da im se pridruže, da treniraju i sa tim ciljem klubovi u okrugu dobili su na poklon lopte. Ovo je značajna donacija za klubove, fudbalske klubove okružne i gradske lige. Podelom lopti predstavnicima Gradske i okružne fudbalske lige na teritoriji okruga nastavljena je realizacija promocije bazičnog fudbala Fudbalskog saveza Srbije uz podršku Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i Fudbalskog saveza grada Pirota. Deo tih fudbalskih lopti je podeljen i sinoć u prostorijama Fudbalskog saveza Srbije, namenjen klubovima Gradske i okružne fudbalske lige, na radost pre svega samih fudbalskih klubova i verujem i nadam se da će i u vremenu koje dolazi Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga u saradnju sa lokalnim samoupravama nastaviti da zajedno sa Fudbalskim savezom Srbije i Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije rade na bazičnom fudbalu, jer je to osnov u stvari za dalji razvoj fudbala u Srbiji. Ova aktivnost nastavak je programa UEFA u popularizaciji bazičnog fudbala u našoj zemlji. Fudbalski savez Srbije aktivno učestvuje u programima bazičnog fudbala UEFA. Fudbalski savez grada Pirota i Fudbalski savez Pirotskog okruga godinama unazad su bili aktivni učesnici kroz projekte koje smo zajedno radili sa Fudbalskim savezom Srbije i Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije. U septembru smo imali zaista prelep događaj u hali K, gde smo imali prilike da preko 200 dečaka i devojčica okupimo, da govorimo o programima bazičnog fudbala Fudbalskog saveza Srbije, da podelimo fudbalske lopte. Na teritoriji Pirotskog okruga danas radi 35 ženskih i muških fudbalskih i futsal klubova, što je još jedna potvrda da je fudbal jedan od najmasovnijih i najpopularnijih sportova kod nas, kaže Tošić. Članovi skijaškog snowboard kluba Stara planina uveliko se pripremaju za novu sezonu. Ovih dana realizuje se drugi deo takozvanih suvih priprema u Pirotu. Učestvuju takmičari Ilija Pešić, Dina Panić i Mila Zdravković. Treninge u Pirotu vodi Todor Jović. U planu je da od 16. decembra pripreme nastave na Staroj planini i to kroz tri kampa po 10 dana, navodi se u saopštenju. Uspešne takmičare iz prošle sezone očekuje uručenje nagrada na Skupštini Skijaškog saveza Srbije 22. decembra. U planu skijaškog snowboard kluba Stara planina je da, posle uspešne organizacije nekoliko takmičenja prošle sezone, u predstojećoj klub budi tehnički organizator državnog prvenstva za sve kategorije u slalomu i vele slalomu, koje bi trebalo da bude organizovano na Staroj planini. Pirotski klub također planira da ima i svoje predstavnike na dolazećim takmičenjima. Ovom informacijom završamo današnje izdanje Hronike. Hvala na pažnji. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno večer.